Autonomna pokrajina Vojvodine je tokom juna izdvojila značajna sredstva koja su uglavnom bespovratna za projekte koji će biti realizovani u opštini Inđija. Ovo je bio povod za razgovor sa poslanikom u Skupštini Autonomne pokrajine Vojvodine, doktorom Danilom Višnjevcem, koji je istakao da je porast izdvojenih sredstava u prethodne 2 godine rezultat dobre saradnje sa opštinom Inđija i dodao. Možda jedan od pokazatelja, da kažem, dobrog rada i opštinske uprave na čelu sa predsjednikom opštine gospodinom Filipovićem jeste i taj da smo recimo u 2012. i 2013. ukupan iznos sredstava iz budžeta Autonomne pokrajine Vojvodine koji je završio na teritoriji opštine Inđija iznosio nešto manje, odnosno iznosio je manje od 100 miliona dinara godišnje, s tim da se značajan porast beleži u 2013. odnosno u 2014. i 2015. godini, gde smo samo i u 2014. samo u prvih 6 meseci u realizaciji budžeta imali više od 100 miliona, a u 2015. godini sada zaključno sa 30. junom gotovo, odnosno 177 miliona dinara iz budžeta Autonomne pokrajine Vojvodine je završilo na teritoriji opštine Inđija. U narednom periodu Višnjevac očekuje da će biti odobreno još sredstava, jer je nekoliko konkursa koje je raspisala pokrajina u toku, a lokalna vlast u Inđiji je aplicirala na iste novim projektima, čija bi realizacija rešila neka bitna pitanja u našoj opštini.